da biste jednog školovanog mladog čoveka koji je itekako potreban ovde primili i njemu stvorili uslove da formira svoju porodicu i da živi život dostojan čoveka, moramo da rešimo pitanje balasta radne snage koje prosto vučemo za sobom i koji nam opterećuju sve pa i cenu tog kilovat sata. U konferencijskoj sali Privrednog društva termoelektrane Kopovi Kostolac održala se redovna konferencija sa medije o proizvodnom poslovnim ciljevima ove kompanije i realizaciji razvojnih projekata u ovoj godini. Na ovoj konferenciji prisustvovao je Goran Horvat, vršilac dužnosti direktora Privrednog društva termoelektrane i Kopovi Kostolac sa saradnicima. Gost konferencije bio je donedavno prvi čovek ove kompanije, a danas izvršni direktor za proizvodnju električne energije EPS-a, gospodin Dragan Jovanović. Na samom početku obratio se vršilac dužnosti direktor Goran Horvat. Pre svega, dozvolite mi da se predstavim za one koji me ne znaju. Ja sam Goran Horvat, diplomirani inženjer rudarstva i od 2. februara 2015. godine postavljen za vršioca dužnosti direktora termoelektrane i Kopovi Kostolac, i to na predlog bivšeg direktora Dragana Jovanovića, sadašnjeg izvršnog direktora za proizvodnju električne energije. Znači, za 2015. godinu po energetskom bilansu potrebno je otkopati preko 9 miliona tona uglja, odnosno tačno 9 miliona i 39.000, od čega je 150.000 tona uglja predviđeno za široku potrošnju, odnosno izdvajanje komadnog uglja. U istom ovom periodu za 2015. godinu potrebno je otkopati 42 miliona kubika jalovine. Odmah da kažem da smo od početka godine za prva 2,5 meseca na PK Drvno nešto u podbačaju i sa proizvodnjom uglja i jalovine. Otkopali smo blizu 2 miliona tona uglja, što je negde na nivou od 88% i nekih 7 miliona i 100 hiljada kubika jalovine, što je na nivou od 80%. Dobra stvar je što na kopu Drvno trenutno imamo preko 3 miliona tona uglja otkrivenog i to su količine koje nam garantuju da ćemo u ovom narednom periodu do remonata termoenergetskih blokova i do remonata mašina osnovne rudarske mehanizacije na ugljenom sistemu, slobodni smo da kažemo da su to, kažem, količine koje nam garantuju nesmetani rad. Što se deponija tiče, na deponijama termoelektrana A i B imamo negde oko 400.000 i to je dobar podatak, jer mi polako izlazimo iz ovog zimskog perioda, a deponije su nam solidno popunjene. Da li ima problema i da li je bilo problema u radu kopa Drvno? Pa naravno, da, bilo je problema. Svi znate šta nas je sve pogodilo prošle godine, kako i državu Srbiju, tako i naše privredno društvo. Imali smo elementarne nepogode koje su krenule još od maja meseca preko jula, avgusta, septembra i zaista smo imali puno problema. Šta nas očekuje da to prevaziđemo? Naravno, prvo je da saniramo i izradimo nove objekte odvodnjavanja na površinskom kopu Drvno, koji su posle prošlogodišnjih elementarnih nepogoda i poplava praktično kompletna infrastruktura na površinskom odvodnjavanju, svi vodosabirnici, cevovodi, kanali, veliki deo svega toga je bio potpuno uništen i čekao nas je jako veliki posao. Sada smo odradili nove vodosabirnike, odradili smo nove cevovode, ubacili nove pumpe koje rade na površinskom odvodnjavanju i situacija na kopu Drvno je znatno bolja i spremni smo za rad u daljem periodu. Isto tako, u prošlogodišnjim poplavama
infrastruktura, odnosno putevi na kopu Drvno su bili jako, jako uništeni i ruinirani, tako da nas od tog perioda smo odmah krenuli sa popravkom tih puteva, međutim, pre nekoliko dana smo potpisali jedan ugovor na 60 miliona za popravku i izradu puteva, što je za otprilike preko 20 kilometara izgradnje novih puteva i čekamo da se ovo vreme malo stabilizuje i da se intenzivno krene u ugovorne obaveze sa izvođačima i da krenemo intenzivno da radimo te puteve. Dalje, očekuje nas i izvlačenje ostatka potopljene mehanizacije koja je ostala u nanosima peska ispod tih nanosa. Kao što znate iz ranijih obaveštavanja, nama su u tom periodu u julu mesecu bilo je potopljeno 6 mašina osnovne mehanizacije, 3 pogonske stanice, bager 800, bager 470 i bandwagen. Od tih 6 mašina uspeli smo da 4 izvučemo. Izvukli smo bager 800, bandwagen i 2 pogonske stanice. Ostali su nam još bager 470 i jedna pogonska stanica, za koje mislimo da ćemo, opet kažem, čim malo se ustali vreme, vrlo brzo da uspemo. Bager 470 je tu već blizu nekih aktivnosti kada bi trebalo da krenemo sa njegovim izlačenjem, a za pogonsku stanicu moramo da odradimo još neke poslove, ali recimo tamo već negde početkom aprila ili polovinom aprila meseca očekujemo da će možda ti poslovi da budu završeni. Očekuje se dolazak novih 14 uaza, potpisan je ugovor za 2 kamiona za masovni prevoz radnika i nije dobra stvar što je praktično za nova javna nabavka, za nabavku još 5 kamiona za masovni prevoz radnika, juče ili prekjuče je podnet zahtev za zaštitu prava. Očekujemo da ćemo da to prevaziđemo i da ćemo i sa tim ugovorom brzo da završimo. Znači, slično vozilima koje smo u prethodnom periodu dosta koristili i izraubovali, slična priča je i sa mašinama pomoćne mehanizacije, jer su sve radile u uslovima mnogo, mnogo težim i u otežanim uslovima zbog ovih poplava, tako da tu očekujemo da takođe javnim nabavkama nabavimo novu opremu i da iznajmimo dodatne mašine pomoćne mehanizacije da bismo nesmetano mogli da radimo na tekućim i investicionim, odnosno remontnim poslovima. Oko investicionih ulaganja za kop Drvno, najbitnije u svemu tome je dubinsko odvodnjavanje i to je praktično prioritet svih prioriteta što se kopa Drvno tiče, znači izrada nove linije dubinskog odvodnjavanja LC14, a isto tako u toku ove godine bi trebalo da se krene sa pripremnim aktivnostima oko izrade vodonepropusnog ekrana koji nas štiti sa zapadne strane, gde se kop Drvno u ovoj godini bi trebalo da se intenzivno krene sa proširenjem kopa Drvno na zapad. Što se elektronskog dela tiče u proizvodnje električne energije, za 2015. godinu planirana je proizvodnja od oko 6,4 milijarde kilovat časova. Do sada je proizvedeno oko 1,250 miliona kilovat časova, što je na nivou od nekih 85%. Najveći zaostatak je u proizvodnji bloka B1, koji je kasnio sa završetkom revitalizacije, ali već sada možemo malo i da se pohvalimo i vidim da su vesti već izašle u nekim sredstvima javnog informisanja, da smo praktično prilikom
analize do sadašnjeg stanja i u radu bloka došli do snage od preko 340 megavata, to je prvi put u istoriji da je blok B1 radio snagom preko 340 megavata, tačnije radio je na snazi od 342 megavata i to sa smanjenjem azotnih oksida na ispod 200 miligrama. Zaista ovaj jedan lep podatak. U domenu investicionih poslova i razvoja termoenergetskog dela očekuje nas druga faza projekta, praktično izgradnja bloka B3, i to je najznačajniji ugovor potpisan, znači, u Republici Srbiji prošle godine. U međuvremenu je taj ugovor ratifikovala i Narodna skupština, a dana 13. marta je nadzorni odbor usvojio odluku o zajmu za drugu fazu ovog projekta. U domenu ljudskih resursa, prošle godine je primljeno 213 radnika i od toga čak 115 njih je bilo mlađe od 30 godina, što je dobro, jer je ova kompanija u principu, da kažemo, dosta stara, po starosnoj strukturi dosta stara. Angažovano je i 78 izvršilaca po ugovorima o privremenim i povremenim poslovima. Međutim, moram da kažem da je u proizvodnji još uvek konstantan nedostatak radnika u proizvodnji. Ne bih da pričam o broju radnika koji je potreban za nesmetani rad, ali ću reći jedan podatak da je samo u decembru mesecu prošle godine iz ove firme prirodnim odlivom, odlaskom u penziju, otišlo 53 radnika, što je stvarno veliki broj ljudi, jer su ljudi naravno zbog novog zakona o penzionisanju uhvatali poslednji voz i otišli su u penziju. O ovogodišnjim rezultatima i planovima za ovu godinu govorio je izvršni direktor za proizvodnju električne energije EPS-a, gospodin Dragan Jovanović. Svi znate da od 1. jula i intenzivno se radi na tome da od 1. jula status, pravno-formalni status privrednih društva će se menjati, praktično sadašnja privredna društva će izgubiti ovaj pravni status koji trenutno imaju, dobit će neki drugi i od tada će Elektroprivreda Srbije biti jedinstveno preduzeće za proizvodnju električne energije. Za Kostolac, ono što ja mogu da kažem, da ovog momenta mislim da se status neće menjati u smislu tehničko-tehnološkom. Moje insistiranje je da Kostolac ostane zajednička firma za proizvodnju i uglja i električne energije, pošto je bilo ideja da se to ponovo deli. Ja mislim da je Kostolac na ovom primjeru pokazao da ovakav princip može da bude efikasan i mislim da će na primjeru Kostolca neki poslovni procesi i u Kolubari i u Obrenovcu se svoditi na zajedničke. Ne mislim da su se stekli uslovi da se tamo formira jedna firma, ali da će neki procesi se ujediniti, izvesno je da hoće. Ono što trenutno Kostolac ima najveći problem i ja bi se na to fokusirao, nije ovog momenta mnogo bitno kad će 470 izaći će. Ovde je bitno da Kostolac mora hitno da se vrati na parametre proizvodnje iz 2013. godine. To je bitno i to je najviše sad usmereno ka rudarskom sektoru. Rudarski sektor mora da podigne proizvodnju otkrivke, to je strateški važna stvar koja pogađa celu Elektroprivredu Srbije. Mi ovog momenta u Kolubari imamo veći još problem sa proizvodnjom otkrivke,
količine otkrivenog uglja i u Kolubari i u Kostolcu nisu na zavidnom nivou. A šta to znači? To znači da zima 2015-2016 ne može bezbrižno da se čeka po pitanju sigurnosti i pouzdanosti proizvodnog procesa. To je nešto na čemu i Direkcija za proizvodnju uglja i direktor privrednog društva i svi redom moramo da sve da preduzmemo da to bude tako. Jer ako to ne bude tako, džaba je sve ovo što pričamo o mogućnostima blokova, džaba je o tehničkoj efikasnosti, mi za sve to moramo da imamo dobar i kvalitetan ugalj. I na kraju još ovo što je gospodin Nikolić pitao za blok B1. Važno je znati, blokovi koji se rekonstruišu na takav način postaju značajno osetljiviji na kvalitet uglja. To je i teoretski potpuno jasno, a evo i u praksi to dokazujemo. Mi sad imamo dva bloka istorodne proizvodnje, B1 i B2. Oni ovog momenta više nisu isti blokovi. Blok B1 radi pod potpuno drugačijem režimu i tamo nailazak lošijih frakcija uglja izaziva dramatične posledice koje blok B2 čak i ne oseti. Naše obaveze po direktivi o velikim ložištima i po uopšte direktivama koje smo implementirali iz evropskog zakonodavstva nas obavezuju da uredimo to pitanje emisija. Vi znate da je Kostolac rešio pitanje letećeg pepela. Kostolac od početka sledeće godine rešava u celini pitanje ovih sumporovih oksida na lokaciji B. Sa rešavanjem azotnih oksida Kostolac stavlja tačku na ekologiju i možemo da kažemo da onda radimo bezbrižno u duhu svih evropskih direktiva. Da bi sve to moglo tako da bude, mora resurs mora da se optimizuje. Tako da nije slučajno rudarski inženjer izabran za direktora privrednog društva. To sam hteo da kažem. Hvala. Opširnije o ovoj konferenciji saznaćete u specijalnoj emisiji koja će se emitovati u petak nakon emitovanja centralnih vesti naše televizije.